Kad zapuše olujno jugo ili kad udari bura, a Ante Mrvica počne nabrajati koje su katamaranske i trajektne linije u prekidu, Lastovo je, vjerujte, jednako daleko od kopna kao i svaki drugi otok, primjerice Šolta. Nismo mi daleko, nego je brod spor, a jedini koji može kontra juga do Lastova je naravno trajekt Lastovo, kaže otočan. Te otočke karte, koje su kao jeftinije pola karte, nemaju smisla. I one samo, vamo reći, poboljšavaju da to otočko stanovništvo lakše ode u Split. A nije kums u tome da mi odemo u Split, nego je kums u tome da dođu nama ljudi. Jeftinije i jer je doći tu je, to je jedna avantura. 760 stanovnika, tek 40-ak djece u osnovnoj školi. Iz poznatih fumara malo je dima. Župnik koji nije htio pred kameru kaže, u proteklih 6 mjeseci bilo je 9 sprovoda i jedno krštenje. Kako ostati i opstati na otoku? Mislim da mi otočani moramo sve činiti da budemo neovisni. Jer to te tjera život. Znači, mi ne čekamo neke druge. Od puno lipi stvari otočani su odlučili zabrati iz najvećeg izloga, pa iako im je trebalo dosta vremena da se pokrenu, opstanak traže upravo u onome što imaju, moru i zemlji. Mi još uvijek proizvodimo vodu. Znači, otok Lastovo je s projektom 96. godine ugradilo prvi desalinizator, nakon toga 98. drugi desalinizator i mi iz odbočate vode reverznom osmozom proizvodimo pitku vodu. Trebalo bi po meni pokrenuti turizam i uporedo s turizmom pokrenuti i poljoprivredu. Da li to interno pojedinci jedno i drugo ili neko jedno, neko drugo, to bi se trebalo dogovoriti. Možda bi se mogli i dogovoriti pa bi to moglo se lijepo komponirati. Osmisliti Lastovo gdje će organski uzgojena, ekološki uzgojena hrana biti suport turizmu i tako prepoznatljiva. Raščistimo naše kulturne krajolike da oni budu ugodni oku turista, da mi na jedan način proklamiramo život na Lastovu i naš turizam kao kroz životni stil nas svi skupa. Jel uvezujete ono što se kaže poljoprivredu i turizam kao specifični hrvatski proizvod? Pa malo da, ljeti. U principu imam tu kušaonu ljeti i ništa, prodajem svoje proizvode koje su uglavnom vino i rakija. I to je to. To je to. I kažete, može se živjeti? Može. Mislim, može se živjeti. Može se preživjeti. Bivši vojni objekti, a Lastovo ih je prepuno, kako sada stvari stoje, uskoro bi se mogli početi pretvarati u turističke zone. Šteta je jedino što su godinama zjapili prazni pa su zarasli u šumu i grmlje i treba će više novca za pokretanje posla nego što bi to trebalo recimo prije 10-15 godina. Mislim da su to ulaganja važna ne samo radi projekata, važna su zbog gospodarstva, zbog otoka, zbog zapošljavanja, zbog razvoja, pa i zbog potrošača, jer mi imamo ogromni problem, a to je da imamo izraženu infrastrukturu koja nažalost nema potrošača. Izoliranost otoka koliko je mana, toliko je i dobra stvar, jer je sačuvana autentičnost arhitekture mjesta Lastova, pa se mladi kojih na sreću još ima na otoku počinju intenzivnije baviti revitalizacijom starih podruma i kuća. Ovo je bio jedan stranj, mi na Lastovo rečemo stranj za vinski podrum, i normalno zadovoljava te nekakve osnovne uvjete, ajmo reći da bude autentični, otočni stranj. Već imamo slične primjere na Lastovu, normalno je da je tako. Ali ovo je ne kao i galerija, osim što će biti OPG gdje će se normalno jesti ovi otočni proizvodi i kušat vina. Ovo je ujedno i galerija, tu ima nekakvih stvari iz normalno, najviše u biti iz vremena kad je Lastovo bilo pod Italijom. Tad je u biti to bio neki najprosperitetniji period otoka, nažalost. Što je prednost recimo života na otoku? Pa upravo taj sklad s prirodom. I nema 4 zida, kompjutera, igrica itd. Eventualna djeca su, imaju puno više prostora i puno veće mogućnosti da izražavaju svoje osobnosti. Kako je zimi živjeti na otoku kad zapušu vjetrovi i oluje, nije potrebno govoriti. Dovoljno je pogledati zapjenjeno more i jednu maslinu kod svjetionika struga, koja raste paralelno sa stijenom na kojoj je nikla. A kad vjetrovi popuste i grane sunce, to je već neka sasvim druga priča.